Kancelariju podgoričkog advokata Gorana Rodića juče ujutro posjetili su policajci iz specijalnog odjeljenja i uručili mu naredbu sudije za istragu Višeg suda u Podgorici, kojom se nalaže pretres poslovnih prostorija advokatske kancelarije radi izuzimanja kompletne dokumentacije u vezi njegovog poslovnog odnosa sa firmom A2A iz Milana. Mediji su objavili da tužilaštvo sumnja da je Rodić navodno od italijanskih državljana protiv kojih se vodi postupak zbog nezakonitih konsultantskih ugovora A2A, tražio novac da im obezbijedi bolji status u krivičnom postupku. Italijanski državljani su navodno saslušani prije nekoliko dana u specijalnom tužilaštvu i tom prilikom su tužiteljki Stojanki Radović rekli da im je Rodić kazao da im može ponuditi da se postupak okonča i na balkanski način, tako što će im obezbijediti da večeraju sa specijalnim tužiocem Milivojem Katnićem, ali da će ih ta večera koštati više stotina hiljada eura. U svom reagovanju Rodić navodi da je policajcima dobrovoljno predao svu dokumentaciju vezanu za A2A kao i kompjuter i telefon. Kada je riječ o optužbama na njegov račun, poručuje. Ako su tačni navodi iz medija, prije svega vijesti, da me italijanski državljani optužuju za podstrekivanje, nadavanje mita, onda je malo reći da se radi o neistini, već o bezočnoj laži. Motivi za lažno optuživanje mogu se dovesti u vezu sa pokušajem moje diskreditacije i u drugim javnosti poznatim predmetima gdje postupam kao branilac. Jedan od ciljeva onih koji meni podmeću sigurno je ostvarivanje određenih koristi u krivičnom postupku koji se tiče firme A2A i njenih predstavnika. Rodić tvrdi da nije advokat koji predmete radi i završava na balkanski način, niti na bilo koji od nezakonitih načina i da to znaju svi ljudi iz crnogorskog pravosuđa sa kojima je imao kontakte. Davanje mita, doručak, ručak i večera sa nosiocima pravosudnih funkcija nikada nije bio moj način rada. Također, a vjerujem da je to rijedak slučaj u praksi, nikad nisam ćutao već podnosio žalbe na sudska rješenja kada mi je greškom dosuđivan veći iznos troškova krivičnog postupka od onog koji mi stvarno pripada, zato što je moj cilj donošenje zakonitog rješenja. To je između ostalih poznato i glavnom specijalnom tužiocu, koji je odlučivao po jednoj takvoj mojoj žalbi kao sudija apelacionog suda. Inače, istraga u spornom predmetu se vodi protiv bivših direktora Elektroprivrede Enrika Malerbe, Massima Sale i Flavija Bianca, koji je u aprilu prošle godine bio i uhapšen. Posao konsultantskih usluga vrijedan oko 15 miliona eura, Elektroprivreda je Italijanima dala bez raspisivanja tendera, pri čemu je oštećena za više miliona eura. Advokat Miloš Komnenić, inače branilac bivšeg financijskog direktora Elektroprivrede Flavija Bianca, kaže da Rodić nikada nije zastupao ili savjetovao Bianca. Ovo lice nikada nije bilo zastupano, niti savjetovano od strane gospodina Rodića, niti istoga lično poznaje. U ovom krivičnom postupku koji se spominje, Flavio Bianco je isključivo zastupan od moje strane i od strane kolega Lada Vukovića i Filipa Jovovića. Tako da su mu apsolutno nepoznati bilo koji detalji i nikada nije imao bilo kakvu komunikaciju sa gospodinom Rodićem. Na ovu temu danas nije su željeli da govore u tužilaštvu. Pitanje je da li su tačni navodi da je Rodić predmet izviđaja u tužilaštvu i ako jeste, zbog čega su sa izviđajem čekali od prošle godine do sada, ostala su bez odgovora. Rodić je inače ugledni podgorički advokat i zastupao je klijente u mnogim slučajevima visokog profila. Odnedavno brani jednog od lidera Demokratskog fronta, Milana Kneževića, u kontroverznom slučaju državni udar. Postoje spekulacije da je Rodić sada na udaru specijalnog tužioca Milivoja Katnića, baš zbog tog njegovog angažmana, jer se sve događa nepuni mjesec pred početak suđenja u slučaju državni udar.